Sad će lopta u mene. Ja sam uživio, volite. Bojane, pobudi se, Bojane! Ajde, čim! Ona isto trenira. Ne bi znači nikako. Igraj! Bravo, dai! Eno bana! Ojiću, šta bi izgledati? Kao se ovdje, ne smatram. Ajmo, Evan, izvadi! Nije snimio. Nek snimio ovaj gol. I prvi. To snimio. Nije, Gorane. Nije. Dodaj! Ajde,